Radisovu rodiće je posle hapšenja pozelo, zbog čega je prebačen u zatvorsku bolnicu. On je sinoć uhapšen u jednom beogradskom restoranu jer se tereti da je državu oštetio za 2 miliona evra. Pored Rodića, rano jutros priveden je i Slavoljub Kačarević, koji od 99. do 2004. godine bio glavni urednik Glasa javnosti. Redakcija Kurira smatra da se sa njima obračunava jedan ministar i jedna stranka, ali na pitanje zašto njihov vlasnik nije uplaćivao porez daje ovakav odgovor. I ta optužba od 203 miliona dinara utaje poreza. Pa imate ovog privrednika poznatog, ovo što pravi te kolače i slatkiše, koji ima preko milion i po, sumiče ga za utar od milijardu i po dinara. Je li taj čovjek u zatvoru? Moj otac je bio jako povređen sa spekulacijama određenih medija da je onom napadu i onoj hajci koja se desila nama pre par nedelja on pobjegao iz zemlje, da ne je bio dostupan pravosudnim organima. Znači, nakon toga on je prekinuo svoju terapiju, na svoje insistiranje vratio se ovde, ne želeći da ispane kriminalac koji on nije. Iako se Rodić tereti za izbjegavanje plaćanja poreza na promet u iznosu od 115,3 miliona dinara i poreza na dohodak građana u iznosu od 88 miliona dinara u Srpskoj naprednoj stranci i Demokratskoj stranci Srbije, ovo hapšenje tumače kao napad aktuelne vlasti da zabrani svako drugačije mišljenje i uvede diktaturu. Vučić tvrdi da hapšenje Rodića nema veze sa privrednim prestupom i krivičnim delima. Nikada nisam odobravao neplaćanje poreza. Niti će bilo ko to da vam odobri. Ali imam jedno pitanje za vas, kontra. A jeste li znali 2000, ili ti ljudi iz režima, jesu znali 2002. za taj neplaćeni porez 99. Jesu znali 2003. za taj neplaćeni porez 2004. 2005. 2006. 7. 8. 9. sve do leta, dok nisu odlučili da skinu glavu svim članovima porodice Rodić. Ja ne mogu da tvrdim, ali hapsiti sad gospodina Rodića, vlasnika Kurira, Glasa javnosti i tako dalje, posle brojnih napisa ili napisa u kontinuitetu koji su razobličavali sve probleme i afere vezane za pojedince iz ove vlasti, neodoljivo mi na neki način govori o tome da je ovde zloupotrebljena vlast. U Demokratskoj stranci i Liberalno-demokratskoj stranci kažu da je hapšenje Rodića rezultat njegovog poslovanja u kome je pokušao da ne plati porez od 2 miliona evra. Ja se ne bih složio da to treba stavljati u kontekst nečega što se zove gušenje slobode medija. Naime, izbjegavanje plaćanja poreza je krivično delo u svim državama sveta i to treba posmatrati isključivo u tom kontekstu. Niko nije iznad zakona i da svi podležu istim pravnim normama i sistemu Republike Srbije. Povodom hapšenja oglasilo se Udruženje novinara Srbije i zatražilo da MUP hitno saopšti u kom svojstvu je Slavoljub Kačarević, nekadašnji glavni odgovorni urednik Glasa javnosti, uhapšen. Nedostatak brze informacije u ovakvim slučajevima otvara sumnju da je u pitanju politički pritisak na urednike i novinare koji ne donose odluke o finansijskom poslovanju medijskih kompanija, kaže se u saopštenju.